Fudbalski savez Beograda i Fudbalski savez Srbije pozivaju vas na prvi memorijalni turnir Miljan Miljanić. U toku tri takmičarska dana od 6. do 9. juna za trofej će se nadmetati kadetske selekcije Španije, Italije, Crne Gore i Srbije. Mečevi se igraju na stadionu Fudbalskog kluba Čukarički i na stadionu Sportskog centra Fudbalskog saveza Srbije u Staroj Pazovi. Nagrade su spremne i za fair play navijače. Dođite da podržite fudbalsku mladost Evrope, dođite da navijate za Srbiju.